Slijedi lijepa sportska priča u emisiji Lice Podgorice. Državno prvenstvo u karateu za poletarce, pionire i nade održano je juče u Bijelom polju u sportskom centru Nikoljac. Na prvenstvu je učestvovalo preko 400 takmičara i to iz 32 kluba. O detaljima prvenstva i o samom karateu danas razgovaram sa gospodinom Veljkom Brnovićem, sekretarom Karate Saveza Crne Gore. Gospodine Brnoviću, dobar dan i dobrodošli u emisiju Lice Podgorice. Dobar dan, pozdrav vam i vašim gledacima. Juče je završeno prvenstvo za najmlađe nade karatea. Kakvi su utisci? Pa da, upravo kao što ste rekli, juče u Bijelom polju organizacije Karate Saveza Crne Gore održano prvenstvo Crne Gore za mlađe uzrasne kategorije, to jeste za poletarce, pionire i nade. To je uzrast od nekih 7 pa do 14 godina i učešće je uzelo preko 400 takmičara iz 35 crnogorskih klubova. Ono što raduje je da su medalje osvajali takmičari iz 30 crnogorskih klubova, a kako upravo ovo bilo i izborno takmičenje za predstojeće prvenstvo Balkana, svi ti takmičari iz 30 klubova imaće pravo nastupa za reprezentaciju Crne Gore, odnosno oprobaće se i na prvenstvu Balkana od 26. do 28. maja koji će se održati upravo u Baru. Evo, lijepa informacija. Ovogodišnje balkansko prvenstvo se održava ovdje kod nas. Koliko je to značajno za Crnu Goru i za crnogorski karate? Pa svakako, prošle godine smo dobili organizaciju prvenstva Balkana za kadete, juniore i mlađe seniore koje smo održali u Baru. Od strane Izvršnog komiteta Balkanske karate federacije to takmičenje je ocjenjeno kao izuzetno uspješno. I samim tim ove godine su preusmjerili domaćinstvo sa prvenstva Balkana za djecu sa Hrvatske na Crnu Goru. Toliko su bili zadovoljni da su nam ponovo ukazali poverenje da organizujemo to takmičenje. Nadam se da ćemo opravdati očekivanja i da je ovo jedan izuzetan događaj sportski kako za Bar, tako i za cijelu Crnu Goru. Čeka vas puno posla. Svakako, čeka nas prvo puno posla. Očekujemo veliki broj takmičara. Neke procjene se da će tu biti oko 1300-1400 učesnika. 3-4 dana će boraviti u Crnoj Gori, tako da je to svakako značajno za nas i za našu zemlju. Kako su se juče predstavile najmlađe karate nade na ovom prvenstvu? Jeste zadovoljni znanjem koje su prikazali? Pa da. Moramo reći da je jedna od strategija Karate Saveza Crne Gore popularizacija karate sporta u svim regijama Crne Gore. Znači, nećemo više da centar karate događaja bude Podgorica, Nikšić, Primorski. Da, bila iznenađenja ova informacija da će državno prvenstvo biti u Bijelom polju. I samim tim smo se odlučili da prvenstvo Crne Gore za najmlađe kategorije bude upravo u Bijelom polju, odnosno sjevernoj regiji. Koristio bih priliku da se zahvalim Centru za sport i rekreaciju Bijelog polja i njihovom direktoru Marku Maslovariću, kao i opštini Bijelog polja koji su nam pružili značajnu podršku i svakako su velikim dijelom zaslužni za ovu uspješnu organizaciju ovog takmičenja. A naše mlade nade standardno. Pokazali su nas u najljepšem svijetlu i nadamo se da će se to odraziti na prvenstvu Balkana. Koliko se ulaže u karate sport u Crnoj Gori? Pa, ulaže se dosta, ali nedovoljno. Prošle godine, pored brojnih problema koje smo imali na početku godine, uz pomoć Ministarstva sporta i Ministarstva financija i brojnih sponzora koje je obezbijedio rukovodstvo Karate Saveza Crne Gore, uspjeli smo da godinu privedemo uspješno kraju. Ove godine smo dobili podršku Ministarstva sporta. Zahvaljujući ponovo, moram da naglasim, agilnom rukovodstvu Karate Saveza Crne Gore, pul naših sponzora će biti najvjerovatnije proširen značajno. Raduje ta činjenica da privredni subjekti, uspješni privredni subjekti u Crnoj Gori prepoznaju značaj karate sporta. Ali i veliko interesovanje djece za ovaj sport. Kako da ne, svakako. Tako da se nadamo da će ova godina biti izuzetno uspješna. Da je sada kraj godine i da nas pitate kako smo zadovoljni rezultatima, rekli bismo da smo izuzetno zadovoljni i da je cilj ispunjen. Međutim, ima još mnogo toga do kraja godine. Moram da napomenem da smo godinu započeli izuzetno uspješno. Na Kipru 5 naših reprezentativaca u kategoriji kadeta juniora mlađih seniora na prvenstvo Europe osvajalo je medalje. I prije par nedelja u Guadalajari naš, mogu da kažem, zlatni kata tim je osvojio bronzanu medalju i napravio jedan istorijski uspjeh, jer svi znamo kako u katama teško osvojiti medalju.
Što se tiče nekih naših daljih aktivnosti, već naredne nedelje, strategija naša je da edukujemo dodatno i trenere i takmičare. Prošle godine smo počeli sa sprovođenjem seminara. Krajem godine smo organizovali seminar u konkurenciji borbi. Predavač na tom seminaru, odnosno instruktor, bio je Predrag Stojadinov, prvak Evrope i svijeta i Srbije. Sada, naredni vikend, idemo korak dalje. Organizujemo seminar u konkurenciji kata i predavač će biti jedno od najvećih imena karate sportu, u istoriji karate sporta u katama, Luka Valdezi, osvajač, višestruki prvak Evrope, višestruki prvak svijeta i stvarno, ko se i ole razumiju karate, zna šta to ime znači i njegovo prisustvo ovdje u Podgorici. Pobrojali ste brojne uspjehe sa čime ste i započeli ovu godinu. Kažite mi gdje je Crna Gora odnosno na zemlje regiona kada govorimo o karate? Pa u posljednje vrijeme Crna Gora se visoko pozicionirala na toj ljestvici što se tiče uspjeha i u odnosu na zemlje regiona. Svakako tu imamo Hrvatsku, Srbiju i ostale zemlje koje pravi izuzetne rezultate, međutim mi u posljednje vrijeme prednjačimo u tome. Ono što nas očekuje u drugom dijelu godine, svakako to je jedno od najznačajnijih takmičenja, to je prvenstvo svijeta za seniore koje će se održati u Budimpešti. Osim naše kata tima kojeg očekujemo da ponovo zablista, tu su i naši borbaši koji su nam u prethodnim godinama donijeli toliko puno radosti i koji su u stvari pozicionirali karate i sport tako visoko, tako da očekujemo i od njih medalje i značajne uspjehe u Budimpešti. Iz komunikacije sa brojnim crnogorskim karate klubovima saznala sam, odnosno oni su mi kazali da se jako teško može pronaći adekvatna oprema za ovaj sport u Crnoj Gori. Zašto je to tako? Pa, zašto je to tako, ne znam razlog. Vjerojatno ne postoji veliko interesovanje tih sportskih proizvođača da plasiraju robu u Crnu Goru, tako da nažalost, opremu svu moramo da nalazimo u inostranstvu ili kupujemo tamo na samim takmičenjima ili naručujemo, ali isporuka te opreme i ta oprema je izuzetno skupa. Svjetska karate federacija je sad ubacila neke novitete u opremi, tako da oprema mora nova da se kupuje i to je po jednom takmičaru izuzetno skupo. Mi svakako radimo na tome da našim takmičarima obezbedimo kvalitetnu opremu, tako da u budućem periodu nadamo se da ćemo rešiti taj problem. Da li mislite da ovaj sport ima dovoljno medijskog prostora? Pa u zadnje vrijeme u Crnoj Gori da. Mi smo formirali jedan marketing tim, Karate Savez Crne Gore, koji stvarno radi na jedan izuzetan način i vrši promociju našeg sporta na visokom nivou. I vama kao medijima smo izuzetno zahvalni jer stvarno u zadnje vrijeme dajete puno prostora našem sportu i našem savezu. I hvala vam na tome. Hvala i vama i zaslužili ste uz brojne medalje i uz brojne nastupe koji su možda negdje najbolji pokazatelj one prave lipe Crne Gore, to su naši sportisti. Još jednom hvala što ste odvojili vrijeme za emisiju Lice Podgorice i želim vam puno uspjeha na takmičenjima koje slijede i na brojnim nastupima van Crne Gore. Hvala vama na pozivu i hvala na lipim željama.